Opštinu Čajetina danas je posjetio ambasador Ruske federacije u Srbiji, njegova ekscelencija Aleksandar Bocan Harčenko. On se najpre sastao sa opštinskim rukovodstvom na čelu sa predsjednikom opštine Milanom Stamatovićem. Prilikom posete Zlatiboru obišao je kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom koja postoji od 2015. godine, a u sali kulturnog centra prisustvovao je sastanku sa privrednicima Zlatiborskog kraja. Ruski ambasador zahvalio se opštini Čajetina na razumevanju i podršci, ali i humanitarnoj pomoći ruskom narodu. Hvala naravno na pažnje, jer posjeta meni je veoma drago da dođem ovde danas i ja bih naravno pre svega počeo od akcije pokupljanja humanitarne pomoći za Donbas, za nove regione, subjekte Ruske federacije. Ja mislim, pokupli se konkretno za Zaporožje. Jeste predsjedniče i stvarno ovo je najbitniji čin. Sve ostalo ne teško, mislim, teško uporediti sa značajem ovog čina sa svakog gledešta, bilo kojeg. A pre svega nama je drago da ovo je dokaz, a nismo mi imali ni sumnje, dokaz da u srpskom narodu, a u ovom slučaju na vašem području, postoji potpuno razumijevanje težnje stradanja ruskog naroda na Donbasu, koji više godina bio je izložen genocidu, pa i sada izložen još napadima i bombardovanju, pa naravno u Srbiji zbog naših duhovnih dugih veza postoji i ljubav, i razumijevanje, i želje za, da se pruži pomoć. Imali smo sa predsjednikom veoma dobar na početku razgovor, i odnosno i političkih stvari. Pričali i o stavu i pomoći Ruskoj federaciji u regulisanju i rješavanju pitanja Kosova u Savjetu bezbednosti, a Savjet bezbednosti je jedinstvena institucija gdje je moguće ovo pitanje da rešite ovo pitanje. I pa puno smo pričali i o planovima naših odnosa, razvoja ekonomskih privrednih odnosa. Imat ćemo mi svi koji su došli, a došao i trgovinski predstavnik, i mi imat ćemo sastanak sa privredom odavde, sa privrednicima, i očekujem da oni naravno budu imali konkretne ponude. Veliko je zadovoljstvo danas za sve građane Zlatibora da ugostimo njegovu ekscelenciju ambasadora Ruske federacije Bocan Harčenka i da sve ovo što je rekao realizujemo i da pomognemo danas ugroženom ruskom narodu u ovim ratnim područjima. I ovo je jedan mali, skroman doprinos privrednika i naroda Zlatibora i čitavog Zlatiborskog okruga, gde mi možemo, evo, kroz ovu skromnu pomoć da se odužimo za sve ono što su kroz vekove i u zadnjim godinama uradili konkretno i ambasadori Ruske federacije u Srbiji, naravno i ruski narod i Ruska federacija na zaštiti nacionalnih srpskih interesa po pitanju Kosova, i to je jedan ogroman doprinos i sigurno da mi ovim putem želimo da nastavimo tu saradnju. Ta ova kancelarija koja je otvorena 2015. godine, koja je bila osporavana, evo vidite kako sada daje svoj puni doprinos, gdje ovdje može da se skuplja humanitarna pomoć, da se odužimo ruskom narodu, a naravno i da okupimo naše privrednike, da iskoristimo taj bescarinski trgovinski sporazum sa tržištem Ruske federacije i da pomognemo i našoj privredi i razmeni turističkih
tura i turista koji dolaze. I naša poruka jeste da budućnost Srbije jeste na istoku, a ne na zapadu. I mi sigurno na taj način štitimo svoje nacionalne interese i pružamo ruku prijateljstva i negujemo tu tradiciju koju nikad i ničim ne bi trebali da narušimo ili da prekinemo. Ambasador Rusije i predsjednik opštine Čajetina otvorili su ulicu na Zlatiboru koja nosi ime Vitalija Bulaha, ruskog oficira koji je bio dobrovoljac na Košarama. Ruski dobrovoljac koji je poginuo na Košarama 19. maja 1999. godine dole je sahranjen i ovo je jedan skroman doprinos da sigurno dobije ulicu ovdje na Zlatiboru i u nekom narednom periodu sigurno će i opština Čajetina biti bogatija za jedan spomenik ovoj ruskoj jedinici koja je došla na prištinski aerodrom u tokom jula 1999. godine i da se malo osvetli kroz ovaj spomenik ta akcija i doprinos te jedinice koja je u tom teškim trenucima uradila veliku i ogromnu stvar za srpski narod na Kosovu. Otvaranje ulice Bulaha, što je isto tako odnos Zlatiboraca, stanovništvo koje tu živi i ovo veoma cenjeno. Opština Čajetina intenzivno radi na unapređenju privredne saradnje sa privrednicima iz Rusije, a i u narednom periodu radit će se na privlačenju ruskih investicija.